Evanđelje po Marku, 12. glava. Zli vinogradari. I poče im govoriti u pričama. Posadi čovjek vinograd, ogradi ga plotom, iskopa muljaru, sagradi kulu, te ga dade pod zakup vinogradarima i otputova. A u svoje vreme posla slugu vinogradarima da primi od vinograda deo vinogradskih plodova. No oni ga uhvatiše, izbiše i otpustiše praznih ruku. I opet posla k njima drugoga slugu. I njega izudaraše po glavi i naružiše. Posla i trećega, i njega ubiše, i mnoge druge, jedne izbiše, a druge pobiše. Još jednog i mađaše voljenog sina, njega najzad posla k njima govoreći, prezaće od mog sina. Ali oni vinogradari rekoše među sobom, ovo je nasljednik, hajde da ga ubijemo, pa će nasljedstvo biti naše. I uhvativši ga, ubiše i izbaciše iz vinograda. Šta će dakle učiniti gospodar vinograda? Doći će i pogubit će te vinogradare, a vinograd će dati drugima. Zar ne čitate ove reče u pismu? Kamen koji odbaciše zidari, taj posta ugaoni kamen. Ovo bi od gospoda i divno je u očima našim. I tražahu da ga uhvate, ali se pobojaše naroda. Razumeli su naime da je ovu priču na njih uperio. I ostaviše ga, te odoše. Plaćanje poreza. I poslaše k njemu neke od fariseja i irudovaca da ga uhvate u reči. Oni dođoše i rekoše mu, učitelju, znamo da si istinit i da se ne obazireš ni na koga, jer ne gledaš ko je ko, nego učiš putu Božjem u istini. Da li je dozvoljeno dati caru porez ili nije? Da li da ga damo ili da ga ne damo? No on sazna njihovo pretvaranje i reče im, što me kušate? Donesite mi dinar da ga vidim. A oni donesoše i reče im, čiji je ovo lik i natpis? Oni pak rekoše, carev. Isus im reče, dajte caru carevo, a Bogu Božije. I divljahu mu se. O vaskrsenju mrtvih. I došljoše k njemu Sadukeji koji govore da nema uskrsa, te ga pitahu govoreći, učitelju, Mojsije nam napisa, ako kome umre brat i ostavi ženu, a ne ostavi deteta, da brat njegov uzme ženu i podigne potomstvo svome bratu. Beše sedmoro braće, prvi uze ženu, ali umre i ne ostavi potomstva. I drugi je uze, umre i ne ostavi potomstva, i treći isto tako, i sedmorica ne ostaviše potomstva. Posle svih umre i žena. O uskrsu, kad vaskrsnu, kojega od njih će biti žena, jer su je sedmorica imali kao ženu? I reče im Isus, ne varate li se zato što ne znate pisma ni sile Božje? Jer kad vaskrsnu iz mrtvih, niti se žene, niti udaju, nego su kao anđeli na nebesima. A za mrtve, da će vaskrsnuti, zar ne čitaste u Mojsijevoj knjizi gde govori o kupini kako mu reče Bog? Ja sam Bog Avramov i Bog Isakov i Bog Jakovljev. On nije Bog mrtvih, nego živih. Grdno se varate. Najveća zapovest.
i pristupi jedan od književnika koji ih je čuo kako se prepiru, znajući da im je dobro odgovorio, zapita ga: koja je prva od svih zapovesti? Isus odgovori da je prva: slušaj Izraelju, Gospod Bog naš, jedini je Gospod, i ljubi Gospoda Boga svoga svim srcem svojim, svom dušom svojom, svom mišlju svojom i svom snagom svojom. Ovo je druga: ljubi svoga bližnjeg kao samoga sebe. Druge zapovesti veće od ovih nema. I reče mu književnik: dobro, učitelju, po istini reče da je jedan Bog i da nema drugog sem njega, i njega ljubiti svim srcem i svim razumom i svom snagom, i ljubiti bližnjega kao samoga sebe, više je od svih žrtava koje se spaljuju i kolju. A Isus, videvši da je razumno odgovorio, reče mu: nisi daleko od carstva Božijeg. I niko se više ne usudi da ga zapita. Mesija, Davidov sin i Gospod. I prozbori Isus i govoraše učeći u hramu, kako govore književnici da je Hristos sin Davidov. Sam David reče Duhom Svetim, reče: Gospod, Gospodu mome, sedi meni s desne strane dok položim neprijatelje tvoje kao podnožje tvojih nogu. Sam David naziva ga Gospodinom. I otkuda mu je onda sin? I mnogi narod slušaše ga rado. I u svojoj navodci govoraše: čuvajte se od književnika koji rado idu u dugim haljinama i vole pozdrave na trgovima i prva mesta u sinagogama i pročelja na gozbama, koji jedu udovičke kuće i tobož se dugo mole, oni će biti strože osuđeni. I sede prema kovčegu za priloge, te gledaše kako narod meće novac u kovčeg, a mnogi bogati metahu mnogo. I dođe jedna siromašna udovica, pa baci dve lepte, to jest kodrant. Tada dozva svoje učenike i reče im: zaista, kažem vam, da ova siromašna udovica stavi više od svih koji metahu u kovčeg, jer svi metnuše od svog izobilja, a ona od svoje nemaštine stavi sve što je imala, sav svoj imetak.